Osnovna škola Podzvizd jedna je od rijetkih obrazovnih institucija u ovom dijelu Bosne i Hercegovine koja svake godine upiše isti ili čak veći broj prvačića. Broj učenika ne smanjuje se značajno ni u drugim razredima. Sve to dodatni je motiv za ulaganje u infrastrukturu, osposobljavanje i renoviranje školskih objekata, a već nekoliko godina radi se na izgradnji nove sale za sport i rekreaciju. Prošle godine smo imali još jedan tender kojim smo odradili jednu fazu radova, sada krećemo u novu fazu radova. U ovoj etapi radova će biti završena sala, a iduće godine nadamo se da nastavljamo radove na završetku naših aneksa i tako da bi naša sala mogla funkcionisati za učenike naše škole. Po broju učenika treća je ovo škola u Velikoj Kladuši, a za 430 osnovaca potrebni su moderni uslovi, što je podržala i vlada Unsko-Sanskog kantona. Vlada Unsko-Sanskog kantona ove godine budžetom planirala cirka 400.000 konvertibilnih maraka za izgradnju ove sale i evo kako smo u komunikaciji sa direktoricom ustanovili, radovi teku svojim tokom, dakle i napreduju, i ono što smo još usaglasili jeste da ćemo projekcijom budžeta za iduću godinu naravno predvidjeti sva ostala sredstva koja su im potrebna za rekonstrukciju i investiciono održavanje školskog objekta. Danas smo nastavili dalje razgovor šta je to neophodno kada je u pitanju ovaj školski objekat i odmah smo razgovarali da kroz energetsku efikasnost vidimo koliko je to neophodnih sredstava da bi jedan ovako nov objekat išao u pravcu, odnosno pratio trend kada je u pitanju i solarno grijanje i solarna energija, tako da bude jedan ogledni primjer za sve ostale školske sale, odnosno školske objekte na području kantona. Do kraja ove godine učenicima bi trebao biti na raspolaganju novi sportski objekat, a kroz dogovorene projekte u narednom periodu i prošireni kapaciteti školskog objekta s obzirom da trenutni nisu dovoljni za postojeći broj učenika.